Proizvođači malina od ove godine mnogo očekuju jer zaliha crvenog zlata u hladnjačama nema. Konkurenti na tržištu Poljska i Čile naveliko otkupljuju srpsku malinu, što bi svima u lancu proizvodnje trebalo da ide u korist. Međutim, malinari su nezadovoljni jer još uvek nisu naplatili prošlogodišnji rod. U asocijaciji malinara Srbije kažu da ove godine cena kilograma maline ne sme da bude ispod 250, tačnije 300 dinara u zavisnosti od sorte. Izmene zakona o pojednostavljenom angažovanju sezonaca, kojima bi pored poljoprivrede, šumarstva i ribarstva bili obuhvaćeni i kućni i pomoćni poslovi, skupljanje sekundarnih sirovina, turizam, ugostiteljstvo, kreativne industrije i građevina, preti da ukinu osnovna prava radnika iz radnog odnosa, smatraju u Savezu samostalnih sindikata Srbije. Veterinarska inspekcija Ministarstva poljoprivrede proteklih nekoliko dana povlači iz prodaje proizvode tri najveća proizvođača meda. Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj navela je u novoj sivoj knjizi preporuke za bolje uslove poslovanja u Srbiji da su prošle godine od 100 predloženih samo dve preporuke sprovedene u celosti, a 11 delimično. Od 29 preporuka nalaze da Ministarstvo financija nije rešilo 24, dok Ministarstva poljoprivrede i privrede nisu rešili ni jedno. Na produktnoj berzi kukuruzom se trgovalo u rasponu od 22,50 do 22,80 dinara po kilogramu. Pšenica je promotovana po jedinstvenoj ceni od 22,80 dinara po kilogramu bez PDV-a. Soja se kretala u cenovnom rasponu od 59,80 do 62 dinara po kilogramu. Najviša dostignuta cena od 62 dinara predstavlja osmogodišnji maksimum koji je posljednji put zabeležen aprila 2013. godine. Suncokretova sačma sa minimum 33% proteina se trgovala sa 34 dinara bez PDV-a, a sojina sačma sa minimum 44% proteina je promotovana sa 64 dinara bez PDV-a. Urea isporučena kupcima se plaćala 39,97 dinara, dok je stočno brašno pakovanje 30/1 trgovano po ceni od 17,5 dinara po kilogramu, sve bez PDV-a. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika objavila informacije o prodaji pokretne imovine industrije mesa PKB IMES, DO Padinska Skela, datum prodaje 18. marta ove godine, a metod je javno prikupljanje ponuda. Industrija mesa PKB IMES, Padinska Skela, u stečaju je firma koju je kompanija Al Dahra izbacila iz paketa kada je prošle godine kupila imovinu PKB-a. Za 17. marta ove godine zakazana je i prodaja HIP Azotare Pančevo. To je druga prodaja ovog stečajnog dužnika, početna cena je 2,3 milijarde dinara koliko i depozit. U sastavu Azotare su fabrika veštačkih đubriva, jasotnih jedinjenja u Pančevu, građevinski objekti, postrojenja, opreme, skladište amonijaka, azota, ANA i MPK, kao i laboratorija i uprava. Istog datuma biće na prodaju preduzeće Voće produkt iz Brusa, tačnije prodaj imovina, ali i sam stečajni dužnik kao pravno lice javnim nadmetanjem. Prodaje se PKB voćarske plantaže iz Boleća 24. marta po početnoj ceni od 8,8 miliona dinara, kao i fabrika šećera iz Požarevca 23. marta. Predmet prodaje kod šećerane Zemljišta za 25. mart zakazana i prodaje veterinarske stanice Šid, čiju najvažniju imovinu čine zgrada zdravstva i pomoćna zgrada, veterinarska apoteka, inkubatorska stanica, zgrade i zemljište u Sotu. Evropska unija vodeći je globalni proizvođač šećera od šećerne repe, ali tek 20% ove namirnice na svetu dolazi od te kulture, dok je ostatak poreklom od glavnog konkurenta šećerne trske, čiji su najveći ambasadori Brazil i Indija. Evropska unija je 2000. godine imala 257 šećerana, a prošle godine svega 96. Pre 7 godina cena šećera po toni iznosila je 700 evra, dok danas iznosi svega 350.